ja. Slava Tebie, Gospodi, slava Tebie. Pazimo, rodoslov Isusa Hrista, sina Davidova, sina Avraamova. Abraham rodi Isaka, a Isak rodi Jakova, a Jakov rodi Judu i braću njegovu. A Juda rodi Faresa i Zaru s Tamarom, a Fares rodi Esroma, a Esrom rodi Arama, a Aram rodi Aminadava, Aminadav rodi Nasona, a Nason rodi Salmona, a Salmon rodi Voza s Rahavom, a Voz rodi Ovida s Rutom, a Ovid rodi Jeseja, a Jesej rodi Davida cara, a David car rodi Solomona s Urinicom, a Solomon rodi Roboama, a Roboam rodi Aviju, a Avija rodi Asu, a Asa rodi Josafata, a Josafat rodi Jorama, a Joram rodi Oziju, a Oziju rodi Jotama, a Jotam rodi Ahaza, a Ahaz rodi Jezekiju, a Jezekije rodi Manasiju, a Manasija rodi Amona, a Amon rodi Josiju, a Josija rodi Jehoniju i braću njegovu u vreme preseljenja u Vavilon. A po preseljenju u Vavilon Jehonija rodi Salatila, a Salatil rodi Zorobabelja, a Zorobabel rodi Avijuda, a Avijud rodi Elijakima, a Elijakim rodi Azora, a Azor rodi Sadoka, a Sadok rodi Ahima, a Ahim rodi Elijuda, aElijud rodi Eleazara, a Eleazar rodi Matana, a Matan rodi Jakova, a Jakov rodi Josipa, muža Marije, od koje se rodi Isus prozvani Hristos. Svega dakle kolena od Avrama do Davida kolena 14, a od Davida do preseljenja u Vavilon kolena 14, i od preseljenja u Vavilon do Hrista kolena 14. Rođenje Isusa Hrista ovako bi, kad je mati njegova Marija bila isprošena za Josifa, a pre nego što se behu sastali, nađe se da je začela od Duha Svetoga, a muž njezin Josif, budući pravedan, ne želeći je sramotiti, namisli je tajno otpustiti. No kad on tako pomisli, gle, javi mu se u snu anđeo Gospodnji govoreći: Josife, sine Davidov, ne boj se uzeti Marije, žene svoje, jer ono što se u njoj začelo od Duha je Svetoga, pa će roditi sina i nadati mu ime Isus, jer će on spasti narod svojeg greha njegovih. A ovo se sve dogodilo da se ispuni što je Gospod kazao preko proroka koji govori: Eto, djeva će začeti i rodit će sina, nadanit će mu ime Emanuil, što u prevodu znači s nama je Bog. A kad se Josif probudi od sna, učini kako mu zapovedi anđeo Gospodnji, i uze ženu svoju, ne znađaše za nju dok ne rodi sina svojega prvenca, i nadenu mu ime